U Novom Sadu danas promenjivo oblačno. Jutarnja temperatura iznosila je 4, najviša dnevna do 11 stepeni. Vetar slab, južni, brzine do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1011 milibara. Sutra će u Novom Sadu biti pretežno sunčano. Jutarnja temperatura iznosit će 2, najviša dnevna do 16 stepeni. Duvaće slab jugoistočni vetar brzine do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da je novembar mesec prodaje sadnog materijala. Također navode da treba iskoristiti ovo vreme za analizu zemljišta u postojećim zasadima, kao i da krajem novembra može da se krene sa rezidbom kod određenih vrsta kod kojih je list odbačen. Vremenski uslovi pogoduju voćkama. Vremenski uslovi trenutno pogoduju voću, ono polako ulazi u zimsko mirovanje. Kod većine voćnih vrsta je lišće djelimično ili potpuno odbačeno i uvijek je dobro kada se to desi da traži na prirodan način, da bez naše intervencije. Kod jabuke moramo često intervenisati, primjenjivati određena sredstva, bakar, foliarni tretman, određenim đubrivima, da bismo pospješili odbacivanje listova istovremeno, da bismo uticali da se rezerve hranjivih materija u debu, u samom stablu, popune za ponovno kretanje vegetacije u proleće. U narednih 5 dana možemo očekivati pretežno sunčano vreme. Prolazno na oblačenje uz moguće padavine očekuje se u subotu, dok će drugi dan vikenda biti bez padavina i sa dosta sunčanih intervala. Najtopliji dani bit će petak, subota i nedelja sa temperaturama do 16 stepeni, dok će najhladniji dan uprkos sunčanom vremenu biti utorak sa 13. Biometeorološka situacija može biti nešto povoljnija za hronično obolele i osetljive osobe. Izvestan oprez se savjetuje cerebro i kardiovaskularnim bolesnicima. Mogući su glavobolja i promenjivo raspoloženje.